Kvari je moja vlastita kocka veselja. Smiruje me cijeli proces planiranja akvarija. Što ću staviti u akvariji, što ću nabaviti, kako ću složiti. Kroz nekoliko sljedećih tjedana prerazmještanje stvari, panjeva, kamenja, biljaka, nabavka novih ribica. Sjest u fotelju i gledati taj mali dio prirode kako nastaje pred tvojim očima je za mene jako smirujuće iskustvo. Početci akvaristike su mi od malih nogu, kada sam imao tegu s krastavcima, nekoliko gupi ribice i malo mahovine. Nakon toga je neka duža pauza i 1997. sam ponovno krenuo sa tegom krastavaca, malo gupija i malo mahovine. Nekako u to vrijeme počinje i na internetu eksplozija raznih stranica vezanih uz akvaristiku. I tu sam puno čitao, pratio i polako radio planove za prvi pošteni akvarij. Ali prije svakog početka slaganja akvarija treba više aspekata razmotriti. Paziti na položaj u prostoriji, što želimo imati, koliko vremena imamo da se brinemo za akvarij, čišćenje, održavanje i naravno da li se naši ukućani slažu sa našim idejama i troškovima. Ja sam akvarist ovisnik i to je nešto s čime sam se pomirio s vremenom. Jako volim gurati ruke u vodu, jako volim promatrati akvarije, gledati što mogu promijeniti, presložiti, staviti nešto novo, drugačije. S vremenom sam se čak shvatio da kad dođem kod nekog prijatelja koji ima akvarij, radim to isto. Otvaram poklopac, stavljam ruke u njegov akvarij, ponekad čak ni ne pitam za dozvolu. Ribe kao ljubimce najviše volim zbog raznovrsnosti. Jako puno vrsta, jako puno staništa, zbog kojih moraš puno čitati, učiti. Biologija, kemija, karakteristike vode, način hranjenja, kakva vrsta staništa za koju ribu. Jako je mnogo parametara koje te stalno tjeraju da smišljaš nove priče, nove akvarije, nove načine uređenja. U akvaristici postoje razni tipovi slaganja akvarija. Biljni akvariji, samo akvariji sa ribama, biotopski akvariji koji oponašaju određeni dio prirode, morski akvariji, koraljni, morski samo s ribama. Tako da zaista nema nekih ograničenja i svako može naći ono što mu se najviše sviđa. Osim velikog broja ribljih vrsta koje držimo u akvarijima, trebalo bi naglasiti i da su neke od njih samo u našim akvarijima. Odnosno u prirodi ih više nema i jedino što ih drži na životu je uzgoj za akvarijske potrebe. Mi akvaristi smo ponekad malo čudni drugim ljudima, jer često ničim izazvani počnemo pričati o akvarijima, biološkim i kemijskim procesima, o njima, biljkama. Znamo napraviti nekoliko stotina kilometara u jednom smjeru samo da bi posjetili neki sajam, kupili neku posebnu ribu, vratili se natrag umorni, neispavani, ali sretni.